Do kraja dana u našoj zemlji bit će pretežno sunčano. Ipak uveče i tokom noći na severu i zapadu zemlje očekuje se na oblačenje sa kišom i kratkotrenim pljuskovima s grmljavinom. I danas smo pod uticajem ovog toplog vazduha. Temperatura u Srbiji do 32 stepena. U Srbiji će do kraja dana preovlađivati sunčano i veoma toplo vreme. U severnim i zapadnim krajevima uveče i noću na oblačenje s kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren u Vojvodini, ponegde i jak južni i jugoistočni. Najviša temperatura od 27 stepeni do 32 stepena.